medalja Decebala, evo gledajte prema mostu. Slobode u Americi ne može da bude I nije zato što je on rađen u fabrikama betona u Francuskoj I prevežen je u Ameriku u delovima. Presenici Amerike su visoki 42 metra, tako da je 55 metara je visoka. Rađeno je na njoj od 1992. godine do 2002. godine 12 skulptora, klesača I 12 alpinista je radilo na ovoj statui. Alpinisti su bili držači I osigurači skupo nekoliko miliona glasova traži od nove vlade da se Dragan vrati u svoju zemlju, da se vrati odluka imunina I onda se oduži svom narodu daje milion dolara I direktno finansira klesanje statue kralja Decebala. Inače,